Naime, Novi Pazar će za dan Sandžaka 20. novembra biti domaćin verovatno najjačeg šahovskog rapid turnira ikada organizovanog na ovim prostorima. Prijave su uveliko u toku među sigurnim učesnicima i prošlogodišnji šampion Evrope u rapidu, ruski šahista Anton Demčenko. Šahovski zamajac u Novom Pazaru se nastavlja. Turnira je sve više u planu i ozbiljan prodor u škole u cilju popularizacije šaha kod najmlađih i onih nešto starijih. Fantastična promocija drevne igre zakazana je za 20. novembar, kada je povodom dana Sandžaka najavljen prestižni međunarodni turnir u ubrzanom šahu. Pred organizatorima je veliki izazov. Spremamo ovaj turnir, to će biti jedan od najjačih turnira možda u ovoj godini u cijeloj zemlji. Očekujemo veliki broj učesnika. Imamo podršku od grada Novog Pazara, od Sportskog saveza, od našeg generalnog sponzora INA Design Engineering, ali imamo podršku i pomoć i od naših kolega ljudi, šahista iz dijaspore, tako da jedva čekamo da turnir počne, želimo da ugostimo naše drage šahovske prijatelje i da se pokažemo kao dobri domaćini, kao dobri organizatori, dakle to nam je cilj i u tome ćemo se svim silama truditi da to napravimo baš onako kako dolikuje grad u Novom Pazaru i šahovskom klubu Novi Pazar. Mi smo se prilično dobro organizovali, dobro aktivirali, imamo strahovito dobru organizaciju, dobre ljude. I ovaj početak s ovim velikim turnirom će da nam daje jedan veliki polet i sigurno jedno priznanje ne samo u Pazaru i u Srbiji, nego čak i u Evropi. Registruje ovaj turnir čak i preko FIDE. Tako da očekujemo da će ovaj turnir da uspe i da nam da garanciju i odskočnu dasku za veliki početak i napredak šahovskog kluba Novi Pazar. Očekuje se i učešće značajnog broja Novopazaraca, od kojih je igrački najaktivniji FIDE majstor Sulejman Suljović. Pa mislim da će ovaj turnir da pokaže pravo lice Novog Pazara, jedne nove početke šaha u Novom Pazaru. Turnir je gromoglasno počeo, već imamo najave, prvak Evrope u rapid šahu, velemajstor Demčenko dolazi. Znači, očekamo veliki broj velemajstora i ja sam ponosan što je uprava kluba i organizacija ovog turnira uspešno sve odradilo i već smo sad spremni da turnir počne.